Yani Hilmi, Zemal, Yiğit Kemalları, Mirta, Libero, Sözen Açı, Uçu. Yiğit Kemalları. Serhat, Zemal, Akınar, Uçun, Akışı, Kısmı. Sözen Açıbiç. Jovana Brakočević, 6-8. Evo vidimo ovu kombinaciju da Jovana Brakočević dolazi iz one. Čim je dizač napred, Nataša. Severa Brinker. Da li je moguće, lopta je pala u posljednji centimetar. Malagurski. Brižitka Molnar. Stiže Sanja Malagurski. Brižitka ponovo. Sada se brani Brinker. De Grun. 15-9. Zaista nevjerovatno. Tirst. Brižitka Molnar. Odličan blok Ana Antonijevića. Bravo za Ana Antonijević. 12-18. Prvo dobar blok. Sjajno kuvanje. Samo jedan izgledan set. Kožu. Brižitka Molnar prihvata. Milena Rašić, Čarlih na mestu. Ide ponovo Kožuh, ali ovog puta nije bio dobro organizovan napad. Brižitka Molnar, kakav blok. I Libero i Brinker. Anđelina Grun je dobra, ali nije kao ona. Odlična odbrana Brižitke Molnar. Može li Jovana Brakočević? Može! 15-22. Evo, ovdje smo videli i... Jako po vroku. Brinker je uspela da prebaci gde se da Kožuk ovoga puta nije prošla. Suzana Ćebić diže za Jovanu Brakočević. Čerlik, Vajs, Kožuk, Neda Brižitka. Stiže Suzana, igra se dalje. I zaostavljaju Jovana Brakočević i Dinan Rašić, Angelino Grun. Mislim, videli koliko smo imali strpljenja i na kraju osvojili. Ja se iskreno nadam da će one tako dobro i motivisano da nastave da igraju. Jovana Brakočević, odličan servis od Čerlika. Vajs, napašće Brinker. Tu je naš blok, imaju Nemice novu priliku. Vajs ponovo, biće za Brinker. Još jedan fantastičan blok Maja Ognjenović servira. Brižitka Molnar. Jovana Brakočević, kakav skeč. Sa koliko rotacije udarena ova lopta. Iz one. Iz zadnje linije, ovako, jedan smeč, skoro po... Treba da nastavimo dalje da igramo. Sjajan prijem Jelena Nikolić, ide ponovo Jovana Brakočević. Brižitka je tu da uhvati tu loptu. Diže Maja za Jovanu Brakočević. Ne može da se obrani Maren Brinker, 13-9. Jovana Brakočević, naravno, treba da pohvalimo Maja Ognjenović, koji je zako teške situacije uspjela digne jednu prvu. Kožu, sigurna Suzi Ćebić. Ide Jelena Nikolić. Rani se Grun. Evo nove šanse. Krsmanović, bravo Nataša. Mates, odnosno on, Jelena Grun. Znak videti da Grun sljedeće Jovana Brakočević. Kakav servis. Ratko, rekli ste da je potrošena, ali igra srcem, zaista vidi se kako srce ima ova. Anđelini Grun bilo je kao da će smečavati dijagonalu. Posljednji trenutak se izvukla i... Dobar servis sa Čerlik. Vajs, Grun, lopta je pogodila. Jelena Nikolić. Brižitka Molnar. Dobra Jelena Nikolić u polju. Jovana Brakočević. Odlično. 4-6. Odličan servis na Grun, međutim dobar i prijem. Brinker, pogrešila je Brinker, evo sada prilike za kontru. Jelena Nikolić razbija blok. I to je vrlo bitna stvar, da ako ne ide možda je, pokušamo da se vadimo na nekom drugom elementu. Još jedan fantastičan servis, Jovane Brakočević. Krsmanović. Ne može da napadne Brinker. Opet Pajp i opet Jelena Nikolić. Napada žestoko prijem Nemačke, pre svega Anđelinu Grun. Još jednu na Čerlik sada. Ide Kožuk, čeka je dvojni blok. Jelena Nikolić je fantastično u polju. Kožuk i kakav blok! 9-9! Serija od 5-0 za... Igra Koreju, verovatno s jedne noge.
Kakav blok Nataše Krasmanović. Lopta kad udari u blok ide tamo preko 9 metara. Ide lopta na Jelenu Nikolić. Dobro je to uradila Nikolić, evo ima novu šansu. Jovana Brakočević razbija blok po prstima Anđeline Grun. 13-13. Pa ovo je tamo negde između. Nana Grun, dobar servis. Kožuh. Veška, čini mi se Margarete Kožuh. Srbija vodi sa 15-14. Ovo je dobra situacija. Odličan prijem Jelene Nikolić. Sjajan penal sa Milenom Rašić. Žitka Molnar, odlično napadu. Molnar, odličan servis, fantastičan servis. Grin daleko. Sjajna Suzi Čebić u dijagonali hvata. Grin, Jelena Nikolić. Kako se brani Brinker. Kakva je utakmica, kakva je igra. Bajs, Grin. Malagurski. 10-11. Brinker. Sjajno je u napadu Brinker. Černik ima problema, da vidimo. Odličan blok. 18-18. Zaustavljena Anđelina Grün. Mislim da su i sasvim solidni servisi Brinke Molnar. Odličan blok. Nema napada. Evo kontre. Spašava Brižitka. Poen! Sanja! Sanja, ne Sanja! Sanja Poen! Kako je bila odreže. Kakav precizan smeč. Vratite pažnju. Bravo za Jelenu Nikolić. Odličan prijem. Majstorija. Majo Gjerović za 2-2. Evo, sada smo... Ovo jeste snaga, treba se vratiti. Ali mislim da je ovo mentalna snaga. Psiholog. 2-2 u poenima. Grin. Kakav blok. 3-2 vodi Srbija. Odličan servis. Brinker u napadu. Evo ga, dvojni blok. Milena Rašića. 6-4. Pogledajte ovo. Spakovala je Milena Rašića. To je potencijal. Pogledajte ovaj servis. Zaustavljena Kožuh. Zaustavljena Grin. Ide Brižitka. 11-6. Suzana Ćević sigurna. Ide Jelena Nikolić. Ide za meč loptu. 14-8. Nataša Krasmanović. 6 meč lopte za Srbiju. Deve 14. Ošao je Mate za servira. Srpkinje su kraljice Evrope. Odlikašice Srbije su na vrhu Evrope, na vrhu starog kontinenta. Srbije... Svaka čast devojkama. Apsolutno su zaslužile da budu... ...i fizički trebalo ovo sve izdržati, ovako odigrati. Srbija je prvi. Brižitka Molnar, Ana Antonijević, Jovana Vesević, Maja Ognjenovica, Suzana Vočina, Jelena Nikolić. Potrebno se ovako, kao pre dve godine. Jovana Brakočević, MVP šampionata. Bravo, Joco. Kako je teret ona podnjela. Kako igra u napadu. Zloku servirala fantastično. MVP šampionata. Predsednik Odbojkaške srpske federacije. Prvi potpredsednik CEVA, Aleksandar Boričić. Prati Jana Kroneka. Predsednika Živija. Ode, odnosno, ovo su zaista istorijski trenuci, ne samo za našu odbojku, za naš sport, za našu zemlju. Onda Ana Lazarević koja nije imala prilike da igra ovde,
ali to je sigurno, očekujemo mnogo.